čime opština Mrkonjić grad danas može da se pohvali. Evo, govorili smo u nekoj od proteklih emisija o novim proizvodnim kapacitetima, o novim zapošljavanjima, o ulaganjima u mlade. Evo, možete li nam ukratko sliku Mrkonjića danas reći? Pa, mislim da ovim nekim teškim vremenima, kada čovjek krene da nabraja neke lijepe, dobre i pozitivne stvari, onda negdje ispada ili da vam neko ne vjeruje ili možda da se previše hvalite ovim teškim vremenima. Ali evo, ako razmišljamo o nekoj prošloj godini, pa da kažemo da baš ovu godinu tek je pola godine i ne možemo baš tako sumirati, ali ako razmišljamo evo prošle godine ili od prošle slave do ove slave, ono što mene nekako najviše dojmi, to jeste da smo uspjeli da sačuvamo broj zaposlenih. Mislim da ono što tiče sve nas u Republici Srpskoj, manjih radnih mjesta, naš broj zaposlenih prošle godine u odnosu na pretprošlu se povećao, jeste samo za jedan, ali ja kažem nije se smanjio, i to je ono što je dobro, to je ono što su uspjeli naši privredni subjekti. Naravno, opština je tu pomogla koliko je mogla u skladu sa svojim programom privrednog razvoja, za razne pomoći, subvencije, kredite, vrlo povoljne oblasti privrede i poljoprivrede, za poticaje za nova radna mjesta, ali privatni sektor je taj koji nosi dosta zaposlenih i evo oni su uspjeli da se održe. Ono što se još može reći za opštinu Mrkonjić grad jeste da smo mi sa prošlom godinom ispunili sve svoje obaveze, one koje nam koje imamo i po zakonu i po nekoj moralnoj obavezi, da sve ono što u oblasti koje pokriva budžet, da smo uspješno i dobro završili i socijalna davanja i stipendije i plate zaposlenih. Ono što još dobro jeste da su naša preduzeća, bar ona koja je osnivač opština Mrkonjić grad, javna preduzeća, da su poslovala pozitivno, i kako komunalno preduzeće, tako i naš dom zdravlja, čak i naše šumsko gazdinstvo poslovalo pozitivno. Znači, u svim ovim nekim teškim vremenima, kada se priča o vrlo teškom stanju u zdravstvu i lošim poslovanjima mnogih domova zdravlja, eto, možemo se pohvaliti i tim, da kažem, pohvaliti. Naravno, to bi trebalo da je normalno, ali možemo reći da je to ono što je svakako obilježilo prošlu godinu. Evo, mi smo nedavno, kad ste već spomenuli mlade, juče smo imali potpisivanje ugovora sa nevladinim organizacijama, prije neki dan sa projekat Omladinska banka sa mladima. Znači, pored ovih teških vremena i nedovoljnog punjenja budžeta, mi uspijamo da izdvojimo i za sport i za kulturu. Vi vjerovatno pratite, znate, uspjeh naših košarkaša i naših fudbalera, da ja to sad ne otvaram to priču, sa vrlo skromnim parama i iz budžeta, da su uspjeli da postignu izvanredne rezultate u toku prošle godine. Ono što je još veliki uspjeh za prošlu godinu jeste otvaranje novog proizvodnog pogona, fabrika u Baraćima, koje se bavi proizvodnjom paleta. Prostor na porušene fabrike je obnovljen, tu sad ljudi rade. Ono što još jeste uspjeh, a što će tek da se pokaže, jeste potpisivanje memoranduma i ugovora između vlade Republike Srpske i preduzeća RSS Likon, koja treba da pravi fabriku silicijuma u Bjelajcu, koja treba da zaposli 100 ljudi. Eto, to su samo onako neka kratak rezime nečeg što ja mislim da trebamo izdvojiti vezano za opštinu Mrkonjić grad. Naravno, nisu tu izostali infrastrukturni projekti, dalje smo asfaltirali, dalje smo gradili vodovode i sve ono drugo što smo mogli da radimo iz budžeta. Gospođo Aničić, ja vam se zahvaljujem na odvojenom vremenu, s obzirom da znam da danas imate mnogo obaveza. Hvala što ste bili naš sagovornik.